seriju dobrih igara i rezultata, futboleri Radničkog nastavili su ubedljivom pobedom u susretu protiv SFS Borca iz Paraćina 3-0. Da su beli iskoristili samo deo prilika koji su stvorili, gosti bi kući otišli sa pola tuceta golova. Treba istaći sjajne intervencije njihovog golmana Ostojića. Iz prve prave akcije na utakmici beli su poveli sa 1-0. U šestom minutu asistent je bio Spasić, a evrogol postigo je štoper Marković. U 12. minutu Spasić je uzdrmao stativu. U 16. minutu gosti su postigli gol preko Sibinovića, ali je on poništen zbog navodnog ofsajda. Sudeći po našem snimku, gosti su u ovoj situaciji oštećeni. U 29. minutu na drugoj strani prava bomba Vlajkovića, Ostojić se istakao. Na početku drugog poluvremena svoj šut je oprobao Jovanović. U 65. minutu 100% šansu imao je Nemanja Mančić. Ostojić brani. Dva minuta kasnije 2-0 za Radnički. Štoper Marković opet je pokazao da se sjajno snalazi i ulozi napadača. Uz Mančića na ovoj utakmici gol nije hteo ni Spasića. U 75. minutu sjajno je šutirao glavom, ali je pogodio prečku. Konačan rezultat utakmice Radnički SFS Borac 3-0 postavio je Jovanović u 83. minutu posle idealne asistencije Mančića. Kao prvo, htio bih da čestitam ekipi Pirota na pobedi, veoma zaslužena pobeda, fer i korektno igra i pre svega. Mi smo došli danas dosta ozlađeni u sastavu, igrali smo sa 4 bonusa, ušli smo uz 2 bonusa, utakmicu završili sa 6 bonusa. Imamo neke kadrovske probleme u klubu, došli smo da pokušamo šta možda uradimo. Mi smo ušli od trajala, da kažem, u neku seriju, onako pozitivnu seriju, gde smo realno i prošle kolo bili mnogo, mnogo bliži pobedi. Danas, onako da kažemo, neka rutinska pobeda sa 3-0 i verovatno je moglo biti i više. Svakako to nije maksimum ove ekipe, mnogo više očekujem, svakako ima mnogo tu još rada i mislim treba tek očekivati još sigurnije i bolje igre. U narednom kolu Pirotski Radnički opet igra na svom terenu protiv Budućnosti iz Popovca. Pre toga, u sredu 26. septembra, u 16. finala Kupa Srbije, Radnički će u Surdulici igrati sa superligašem Radnikom. Taj susret počinje u 16 sati.